Izetbegović. Sada bi vam želeo poželiti dobrodošli svim prisutnim i želeo bi da najavim potpredsjednika iste partije Pinć Benjamina. Izvolite. Pac. Zdravo! Ja sam Pinć Benjamin. Privrednik za načelnika. Ja, Pinć Benjamin, još kao dječak počeo sam samostalno da zarađujem. Bio sam najstarije dijete među 10-članom porodicom. I osjećao sam obavezu da moram pomoći svojim roditeljima. Najčešće sam radio kao ulični prodavač novina. Ovako, moj prvi ozbiljni posao bio je samostalni taksista. Nedugo zatim otvorio sam svoju prvu trgovinu pod imenom Drvopromet. Nakon toga nastaje lanac veloprodaja i samoposluga, koje je spošljavale veliki broj ljudi. Ali dosta o tome šta sam ja radio i šta sam bio, mi svi to znamo. Ajmo sad svi Jugoslavija! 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 Puca, ajde! Ovako, moja vizija Hadžića. Hadžići mogu hraniti cijelo Sarajevo, a mogu izvoziti svoje proizvode. Bićemo pokretač proizvodnje i razvoja turizma. Hadžićanima ću pomoći da organizuju proizvodnju na svojim imanjima. Siguran sam da za nekoliko godina s vašu pomoć možemo postići da nijedan čovjek u općini Hadžići ne bude bez zaposlenja. Bravo! Kao načelnik i biznismen sa jakim međunarodnim vezama, Hadžić bi mogao obezbijediti višemilijonske investicije. Radio sam detaljne projekte za razvoj privrede i turizma u ovoj općini. A kraju da vam kažem, samo da vam kažem, glasajte za BPS, bukva pada sama. Jugoslavija! Izvinite gospodine, šta mislite, da li ćete pobijediti na predizbornim izborima? Ja mislim... U predizbornim izborima. Kako predizbornim izborima? Pa na izborima, hajde, dobro. Ja mislim da ću uzeti 110% glasova. 110%? Ja bi volio. Biće eko selo ušivač. Biće ušivač.